zadovoljstvom sam danas stupila na dužnost guvernerke Centralne banke Crne Gore. Obećavam mnogo rada, zakonit rad i rad u javnom interesu. Centralna banka je i regulator, i kontrolor, i garant stabilnosti finansijskog sistema od koga zavisi razvoj naše države i standard crnogorskih građana. Obećavam ravnopravan i neselektivan tretman svih tržišnih učesnika. Stabilan finansijski sektor koji radi u skladu sa najboljim evropskim standardima je naš apsolutni prioritet. Bićemo pouzdan partner vladi i tržišnim učesnicima, ali i nezavisan i strog kontrolor svih kreditnih institucija. Na kraju, koristim priliku da čestitam dan oslobođenja Podgorice svim mojim sugrađanima, kao i predstojeće praznike svim građanima Crne Gore.